sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Prijavite se. Republički hidrometeorološki zavod danas je izdao upozorenje na visoke temperature na području Srbije u periodu do 14. augusta. Kako se navodi u saopštenju, sutra i narednih dana vrlo toplo sa najvišom dnevnom temperaturom od 34 do 38 stepeni. Samo će u četvrtak i petak na severu i zapadu zemlje uz više oblačnosti biti malo prijatnije. Vetar slab do umeren, južni i jugozapadni. Sutra će se jutarnja temperatura u Srbiji kretati od 13 do 22 stepena, dok će najveća dnevna biti od 33 do 36 stepeni. I u Beogradu sutra sunčano i veoma toplo, a najviša dnevna temperatura oko 35 stepeni.